Razvojna agencija Srbije raspisala je javni poziv za financijsku podršku malim i srednjim preduzećima, preduzetnicima i klasterima koji su uvozno-izvozno orijentisani. Raspisan je javni poziv za uvozno-izvozna mala i srednja preduzeća i preduzetnike. Znači, mogu da apliciraju preduzetnici, mogu da apliciraju privredna društva, a mogu da apliciraju i klasteri, ali samo oni koji su uvozno-izvozno orijentisani. Pa ovaj javni poziv podrazumeva da u okviru toga mogu da apliciraju za iznos od 50.000 do 1.000.000 dinara ili klasteri od 100.000 do 2 miliona dinara za nov dizajn proizvoda i ambalaže, poboljšanje novih proizvoda, zatim poboljšanje svojih usluga, namenjenih naravno domaćim i stranim tržištima, testiranje novih proizvoda i učešće na sajmovima, ali oko tog učešća na sajmovima, to su dve aktivnosti za koje mogu da apliciraju klasteri. Ispitivanje stranog tržišta isto je aktivnost koja podrazumeva aplikante klastera. Na taj način Razvojna agencija Srbije subvencionisaće do 50% pomenutih aktivnosti po realizaciji, a konkurs nije oročen vremenski, već je otvoren dok se ne utroše raspoloživa sredstva. Detaljnije informacije mogu se naći na sajtovima Razvojne agencije Srbije i Regionalne razvojne agencije Srem.